Profesor doktor Hasan Zolić je sljedeći gost. Dobar večer, profesore. Kako ste? Jeste dobro? Dobar večer. Dakle, profesor doktor Zolić je statističar i demograf. E, dok mi pričamo o politici, o ratovima, o svijetu, mi, profesore, faktički pomrije smo u ovoj zemlji. Zašto nas to sve ima manje? Šta nam je? Pa, da vam kažem, nismo samo mi ti koji, da kažem, Bosna i Hercegovina koja registruje manji broj stanovnika, to registruje i Srbija, to registruje i Hrvatska, sve ove zemlje. Pa eto neka komšijama crkne krava i njih je manje i susjeda. Ali kad gledamo Bosnu i Hercegovinu, moram da kažem da negde od 92. godine ona je počela da iskazuje bijelu kugu. Ne u svim dijelovima. To prije rata? Uoči rata? Ne, ne, 92. godine, od 92. godine. I onda u ratu, ono što se desilo, posle rata, 96. do 2002. godine, imali smo određenu stopu, da kažem, prirodno priraštaj. Bio je mali neki, kao ali bio je mali, ali dobro, bilo je, jedan kontingent stanovništva koji se više rađalo nego što je umiralo. Što smo tada poslije rata kad nismo ništa imali rađali, sada kad nešto malo više imamo ne rađali? I sad se meni postavlja pitanje zbog čega, ja kažem ima to i razloga, malo i kaprici, ovo ono što je natalitet bio dosta visok poslije rata. Negde do 2002. godine Republika Srpska je počela iskazivati bijelu kugu. Znači više umire nego što se rađa. Federacija je, da kažem, govorim entitetski, federacija imala izvestnu stopu prirodnog priraštaja. Međutim, 2006. 2007. već je počela i federacija da iskazuje bijelu kugu. Neki kantoni su počeli iskazati bijelu kugu, znači više je umiralo nego što se rađalo. Danas, kad gledamo 2013. 2014. 2015. godinu, evo recimo 15. godinu, kad gledamo za 6 mjeseci, pa i za 8 mjeseci, za 6 mjeseci negde oko 6.000 je više umrlo nego što je se rodilo. To je nevjerojatan podatak za 5.848. Smanjuje nam se stopa nataliteta, povećava se stopa mortaliteta. Pa to je pitanje, razlog zbog čega smo zvali. Je li bitnija politička priča šta je rekao ovaj, šta je rekao onaj, šta ovo, ono, od toga da nas nema i da ćemo za koliko narodnih godina, ako ovako nastavimo, biti prepolovljeni. E sad dalje, šta je problem kod nas? Nije samo u pitanju, da kažem, odnos između nataliteta i mortaliteta, rođeni umrli, nego i broj odlazaka. Odušu. Nama odlazi stanovništvo. Ja kažem uvijek, nama curi, izvinjam se, izrazio, ali curi nam stanovništvo. Ja. Nama odlazi. Ali pošto mi nemamo prave evidencije, ali procjenjujem se, rećemo, procjenjujem se da će ovoj godini biti preko 100.000 koji će otići. Pa gledajte u Republici... U godini? Pa jeste u godini. 100.000? Pa oko 100.000. Nama odlazi. Pa ako ove godine? Pazite, ako gledate Republiku Srpsku, ja. Pazite, i sad gledate Srbiju. Srbija ima pozitivnu migracioni saldo, zahvaljujući stanovništvu koji seljava se iz Republike Srpske. U Srbiju? Jeste. Odakle seljavaju? Pa iz Gacka, iz Hercegovine. Mislim, imamo neka teritorija jeste, koja je više jeste, kad ti pogledate sad ovu broj stanovnika po opštinama, kad gledam po popisu 2013. godine, u Republici Srpskoj izuze Bijeljni, Banja Luke, Trebinja. Sve iskazuje manji broj stanovnika nešto je bilo. Samo ta tri centra. Jeste, ta tri centra imaju, da kažem, iskazali su povećanje broj stanovnika. A u federaciji je to prisutno, pazite. Evo, kad gledamo, i u federaciji odlazi stanovništvo. Istina sad, pazite, kad je sad... Gdje odlaze? Njemačka omogućila. Na zapad odlaze. Jeste, da može sa pasošom. Veliki broj naših Hrvata je otišao tamo da radi u Njemačku. Kažu da je to, da je to u narodu, u raji, eto, to je puno staro, da razgovaram. Prijateljima kažu da je to, da mi da je to masovno. I po jednoj, da je to masovno. A šta kaže statistika? Ima li ta evidencija da li je to toliko masovno? Da BH Hrvati odlaze na zapad, jer imaju pasoš i Evropljani su. Pa Evropljani jesu i to statistika evidentira. Gdje Bošnjaci odlaze? I koliko? Pa Bošnjaci odlaze dobro i u Njemačku, u Austriju, odlaze i prekomorske zemlje, da kažem. Australiju, Ameriku i tako dalje. Gdje god se otvori lanat, mi ne znamo, ali se
da kažem, na neki način stvaraju se ti lanci, ljudi odlaze, jednostavno cure. Vi ste imali, rečemo, da čitava sela se napuštaju. Sad je malo, evo, ako gledate sad što Njemačka vraća ovi, da kažem, ekonomske imigrante. Pa veliki broj naših stanovništva sad će se morati vratiti, ili su napustili, rečemo, oko Živinica, naravno ono gore sjeverni predelj Bosne i Hercegovine, gdje su mogli da žive. Ja. Oni su jednostavno napuštali tu zemlju, prodavali traktori, ne znam, tamo i odlazili u Njemačku. Znači, imamo dvostruki problem. Ovi koji odlaze su, kako rekao, mogu da to potentni, mogu da prave djecu da to. Kako? I školovani su, i obrazovani su. A šta je najgore? Što nama odlaze i mlađi kadrovi. To. Od 15 do 34 godina. I to se onda odražava i na... I onda se to odražava. Šta se odražava? Odražava se na, ovaj, da kažem, na natalitet, mortalitet, na buduće to prirodno kretanje. I na radno aktivno stanovništvo. Mi gubimo radno aktivno stanovništvo. Treća stvar što je kod nas krizu. Bosna Hercegovina je postala zemlja staraca. Kad gledate učešće stanovništva od 65 pa naviše, negdje oko 18% veće je nego što je učešće od 0 do 14 godina. Pazi, šta ti govori. A Bosna je bila poznata kao zemlja gdje je bilo visoko učešće mlađeg stanovništva. Mi smo imali čak negdje do 50% učešće mlađeg stanovništva do 30 i nešto godina. A koliko sad imamo? Nemamo sada, mi nemamo stanovništva. Ali imamo staraca, da kažem, a šta još? Produžava se vijek čovjeku vijek. I Bosna i Hercegovina, kad gledate, i radi toga mi imamo i veliki broj penzionera, i radi toga koji doživljavaju, evo kad gledaš, rečemo jedan Kanađan kaže da on predviđa, ali finac, da će posle odlaska u penziju živjeti još 15 godina. Šta ja znam, Hrvat kaže da će živjeti 6 godina. Bosanac kaže da će živjeti 5 godina. Hoće da se produžava vijek čovjeku. I kod žena, našto kod žena, u odnosu na muškarce. I to, da kažem, djeluje negativno na strukturu stanovništva i Bosna i Hercegovina postaje zemlja staraca. Pa to je katastrofa. Pa to nije mala katastrofa, ja to ukazujem stalno, ali nikakve ne. Zato smo vas zvali, zato što, eto, još jednom ponavljam, moram da ponovim. Ima jedna statistika. A sad se postavlja pitanje šta je. Pazi, htjeli, ne htjeli. Mi nemamo skoro nikakve te populacione politike. A to znači da bi trebali donijeti neke propise, zakone i tako dalje i obezbijeti sredstva, da kažem, za stimulaciju, povećanje broja djece u porodici. To znači da se rađa ne jedno, nego dvoje, troje djece i tako dalje. Evo sad vidite Crna Gora. Ona daje platu ženi koja ima dvoje, odnosno troje i četvore djece. Daje vječnu platu. Pazite. Mi imamo... Zaposlena majka. Pazite, a šta mi imamo? Kod nas je ta populacijona politika takva, da to je na nivou entiteta. Republika Srpska ima propise. Ja, ali... Međutim, nema sredstava i ti se propisi ne realizuju. Federacija, to je na nivou kantona. I svaki kanton vodi tu politiku. I šta se dešava? Recimo, kanton Sarajevo, on obezbeđuje određene sredstva. Za majku, za dijete, šta ja znam, i tako dalje, tako dalje. Međutim, ima kantona, recimo kanton Destat, Livanjski ili gore, Bihački ili šta ja znam, gdje nema uopšte u budžetu predviđeno da se tako da majka ne dobije za dijete, ni podatak, ništa. Zamislite tu sliku za 10 godina, gluho bilo, ostanu ovdje da žive samo političari i samo starci. Pa ne, kako pa je krenulo? Ujedinje nacije predviđaju. Jedino oni... Pa ujedinje nacije su predvidjeli da, ne znam za koliko godina, da ćemo biti zemlja koja neće imati stanovnika. Ako ovako nas se... Za koliko? Jest. Za koliko? Pa Hrvatska, evo, ne, 2000, ne znam, tamo... za 50-100 godina da neće imati stanovnika. Pa evo, evo Hrvatska, pazite. Ako je godišnje 100.000 ljudi, pazite, slušajte, evo Hrvatska. Hrvatska godišnje gubi jedan Dubrovnik. Samo što se tiče odnosa mortaliteta i nataliteta. Srbija isto. Izve Makedonije. Mislim da je Kruševac ili Kragujevac, ovako nešto, oko 70-80.000 da gubi. Jeste, gubimo. A Hrvatska Dubrovnik, a što mi gubimo? Koliko gubimo mi? Koliko to u gradovima? Jedan grad manji ili srednji? Ne znamo. A pa sve je upitano. Ali gubimo. Bo to je sad sve. Popis. Vi znate koliko koga ima. Hoćete nam reći koliko koga ima?
E što se tiče popisa, moram te reći. Nažalost, 2 godine je prošlo kako je popis završen. 5.11.2013. godine agencija objavila prvi preliminarni pokazatelji. Dobro. Pa to je sad prošlo 2 godine i da kažem i mjesec dana. Od tada do danas mi nismo uspjeli da obradimo te podatke i da ih počnemo izdavati, publikovati. Jer podatak, ako se ne publikuje, ako ne koristi, on nema svoje svrhe. Razlozi su višestruki. Prvo najviše je politički. Prvo i osnovno. Popis, kao, da kažem, kao faza, išla je malo, da neću reći traljavo, ali dosta je išla teško. Međutim, zahvaljujući Evropskoj zajednici, odnosno Eurostatu, odnosno IMO timu, koji je Eurostat postao iz Luksemburga, taj je proces završen bio. Mislim, što se tiče samog prikupljanja i obrade podataka. Međutim, kad se je došlo do toga, agencija je 2013. u 11. mjesecu objavila da je u Bosni i Hercegovini prisutnog stanovništva 3.793.000. Znači, to se našlo u momentu popisa. Sad od toga je trebalo da se isključi ono stanovništvo koje je po standardima. A to znamo. Znači, u svakom popisu u svijetu, nije to samo za nas, nego tu svaka zemlja malo otpiše, ne živi on ovdje, pusti ga ovdje. Kada se to sve očisti? Trebali su utvrditi ti kriteriji za čišćenje, da kažem tog. I onda se politikom rješava, je li tako? Imo tim, on je, znajući situaciju u kojoj se mi nalazimo, on je bio predložio određene kriterije. I onda su ovi statističari uradili to ovako, te preliminarne podatke. Međutim, pojedincima, odnosno u Republici Srpskoj, se nije to svidjelo. I onda su oni počeli sami da... To znamo. To je opšte poznate. A šta im se nije svidjelo? Pa šta ćete reći? Ne znam ja isto pretpostavljam. Da li im se nije svidjelo? Oni su u početku prihvatili... Nije im se svidio procenat. Oni su u početku bili prihvatili kriterije... Eurostata, odnosno IMO tima. Dobro, sve je to u redu, ali... On je bio su prihvatio, međutim, oni su izračunali da to ne treba i onda su u februaru mjesec ove godine od vlade Republike Srpske i ona je zaključila da treba, pored tih kriterija koje je dao IMO tim, da se ubaci i odgovor na pitanje 40, a to je mjesto rada i školovanja. Odnosno, rada i školovanja. Maja, iz Banja Luke je sad si u Švedsku. Gledaj. I sad je došlo do to, to kaže, različiti pogleda. Nema mi mnogo vremena za to. To je administrativno. Ovako, znači, sve kada se to očisti, znamo da politika hoće to. Koliko koga ima, jer to je ključno pitanje koje i zbog kojeg imamo problema. A to je politici se ne dopada to. Šta se ne dopada RS-u? Da li je tačno to da ima Bošnjaka 15% u RS-u, pa se to ne dopada RS-u? Pa, pazi, ovo su moje pretpostavke, ne znam, neće oni da kažu javno. Pa ne mogu ali sad govorim istinu. Oni traže da se ubaci pitanje pa, 40, dobro. A to znači da se ukupan broj 3.793 umanji za 430.000, pa šta govori? Za 430. Ukupno svi. Od ukupno svi. Koliko od toga bi više od polovine bilo odnosilo se na Bošnjake. Pazi. Jedan dio najmanje bi bilo na Hrvate nešto manje, na Srbe nešto više i tako dalje. Ali Bošnjaci bi bili najviše ugroženi s time. I došlo bi do toga da mi imamo negde oko 3.400.000 stanovnika, u tome bi Bošnjaci trebali da učestvuju, ako gledamo te njihove pokazatelje, negde ispod 50%. Pazi. Hrvati bi trebali da učestvuju negde oko 13%, Srbi trebali negde oko 30%, ajde da kažem 2%, 31% i tako dalje, ostali 2, 3, oko 3,68%. A to su Bosanci, to su Jevreji, to su Romi, to su sve, i ovi svi Crnogorci koji se nisu izjasnili kao Bošnjaci. Sad, vjeruj, ja to moje pretpostavljam, da im nije odgovarao ta struktura stanovništva. To je što se tiče na nivou Bosne i Hercegovine. A što se tiče Republike Srpske, po tim pokazateljima, isto bi se smanjio broj Bošnjaka, naglo bi se smanjio,
tako bi da bi došlo negde, da bi učešće Bošnjaka bilo negde između 12 i 13% u Republici Srpskoj. To se vjerovatno njima nije svidlo i radi toga oni traži da se ubaci to pitanje 40, znaš, da bi... Administrativno eliminišenje. Jeste eliminišenje, jednostavno gumicom što ja kažem da su... Za kraj. E sad, paci. Ja. Imo tim, odnosno vijeće ministara, vidli su kakva je situacija, zatražili su opet od Evropske zajednice, odnosno Eurostata, da pošalju imo tim. I oni su došli 7. i 8. juna ove godine i bili su tu, imali su sastanak. I onda su oni vidli gdje je stvar i povratili se u Luksemburg i onda su oni pisano napisali. Ne. I dali su kriterije i rekli su jasno glasno. Oni su dali, nešto popustili što je Republika Srpska, ne da to mislim da perećim, nešto su im popustili, ali su rekli što se tiče pitanja 40, da ono nije ni u zakonu popisu stanovništva, predviđeno, i da to pitanje nije relevantno za određivanje nerezidentnog stanovništva. Dajte. I oni su dali te kriterije. I na osnovu tih kriterija, što ja isto smatram, to nisu kriterije koje je data ni od strane Bošnjaka, ni od Srba, ni Hrvata, da su od međunarodne sprata. I mislim da bi trebalo se prihvatiti tih kriterija koji dao imo tim i da se na osnovu toga objavi podaci, odnosno da se kaže koliko ima... Ali sad da već znamo tu matematiku. Ako se taj kriterij prihvati, a i već po popisima, po rezultatima popisa koji se ne pokazuju, zna se, znači po pravom popisu i po kriterijima imo tima, da Bošnjaka ima sigurno najmanje 50%. Možda ima 50% i plus jedan mu, jedan has. Yes. Ali ima. Je li tako da ima? Yes. I sada dolazimo do ključnog problema. Ne znam da li vi to možete da objasnite zbog čega je to tako, ali od straha prvenstveno političara koji kažu pa nije baš dobro da nas... Kao, znamo da nas ima više od 50%, ali nije dobro da nas ima više od 50%. Pa ja ne znam, ja nisam baš tako dobio dojem, ja isto razgovaram. Ima neki, ja ne kažem da nije. Ali to su ljudi koji nisu, mislim, ni upoznati sa tom situacijom. Zašto se ne kazati pravo stanje? Pa ja vas pitam kao naučnika. Pravo stanje kazati, to je tako. A hoće li ćete šta? Ja ne ulazim u to. Ali se pravo stanje mora kazati, istina se mora kazati. Kad tad? Ne možete vi izbrisati, šta ja znam, 10 porodica muja ovog ili rečemo Jovana, Ivana i tako dalje, onako. To je, mislim, nemoguće. I stvarno pravo stanje se treba kazati. Možda da ima bilo koga 50, 30, 20%, ali mi se generalno smanjujemo. Pa dobro, tri konstitutivna su naroda tu. Pa, ja nisam pravnik, ja ne znam šta je šta. Sad nas ima tu negdje oko 3,5 miliona, 50, 30, 20 lupom, a... Za 20 godina bit će nas 2 miliona, a bit će nas 50, 30, 20, pa će za 20 godina biti milion, a bit će nas... Pa ne, dobro, sad ja, to je sad druga politika, pitanja te populacijne politike to. Ali ovo što se tiče... Vjerujete li ove teorije zavjere da čitav svijet neko ko vlada svijetom ide da bude ovi ratovi, vakcine, ubistva, poplave, to, da neko ide generalno ka tome da smanji broj stanovništva na planeti? Pa vi ostavite se pa previše... Pa ti znaš da postoje teorije. Sad je 7 milijardi, prešlo 7 milijardi. Dobro. Pazi, nivo razvijenosti proizvodnih snaga sadašnji, kad gledaš. Mnogi teoretičari smatraju da je nemoguće, jer nije ta rasprostranjenost takva. Ti imaš područja gdje nema ušte naseljenih mjesta. A ima gdje je... A ima gdje ne može čovjeka da voli. I tamo gdje je god gužva, tamo je rat. Tamo je rat. Onda nema hrane, nema ovog, nema ovog. Sve jasno. Hvala, profesor. Ne, ovo nije, mislim, stvarno moramo, ovo, sad je došlo novo rukovodstvo u agenciji, ja očekujem da će oni prihvatiti ovo. I da objave konačno, pa koliko pa koga ima. Pa neko objave njih sad, a slušaj sada, šta je još problem? Nama je problem taj. Nije popis vezan samo za čovjeka, za popis stanovništva. A nas samo to zanima, koliko je koga. Pa znam, to je da čak... kažem, nije drugo razredno u odnosu na ono što mi trebamo dobiti. Ali to je druga... Pa znam, mi ne znamo ni stepen pismenosti. Dok ta agencija ne objavi rezultate, pomriječe i otiće ko zna koliko. Hvala. Hvala, profesor. Probili smo. Ali mora se to, mora se boriti da se to objavi. Borit ćemo se.